Dobro večer, pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova. U okviru podprojekta 2 regionalnog stambenog programa Komesarijata za izbeglice i migracije Republike Srbije, u cilju trajnog rešavanja stambenog pitanja ugrošenih grupa stanovništva, tri izbegličke porodice iz Novih Banovaca, Stare Pazove i Surduka dobit će montažne kuće, čime će trajno biti rešeno njihovo stambeno pitanje. Danas su im svečano uručeni ugovori, nakon čega već mogu da se usele u svoje nove kuće. U opštini Stara Pazova su za vreme rata utočište našle brojne porodice. Lokalna samouprava u kontinuitetu sprovodi aktivnosti u cilju trajnog rešavanja stambenog pitanja ugroženih grupa stanovništva. Kroz ovaj i druge projekte istakao je zamenik predsednika opštine Stara Pazova Milan Beara i podsetio da se u Golubincima gradi stambeni objekat od 30 stanova. U Staroj Pazovi počinju pripreme za izgradnju više zgrada za zbrinjavanje 169 porodica. Korisnici koji nisu bili na listi za drugi podprojekat, nakon proširenja programa, a u okviru podprojekta 4 proširenje, našli su se na listi tako da će još troje korisnika sa teritorije opštine Stara Pazova biti zbrinuto. Montažne kuće bi trebalo da budu završene u letnjim mesecima naredne godine. Nastavit ćemo da pravimo puteve, bolnice, vrtiće i škole i ne postoji ništa važnije od toga, poručio je predsednik Srbije Aleksandar Vučić u Novom Pazaru tokom zajedničkog obraćanja sa turskim predsednikom Recepom Tayyipom Erdoganom. Dodao je da je radio u interesu svih građana Srbije bez obzira na nacionalnu pripadnost. Predsednici Srbije i Turske sastali su se sa gradonačelnicima i predsednicima opština Novi Pazar, Raška, Kraljevo, Sjenica, Tutin, Prijepolje, Nova Varoš i Priboj i potpisali protokol između grada Novog Pazara i opštine Raška sa Turskom agencijom za saradnju i koordinaciju. U termoelektrani Nikola Tesla u Obrenovcu danas je uništeno 1160 kg narkotika i drugih psihoaktivnih supstanci koje je policija zaplenila u prethodnom periodu, a direktor policije Vladimir Rebić kaže da će u narednom periodu biti spaljeno još 4 tone narkotika. Rebić, koji je prisustvovao o spaljivanju narkotika, precizirao je da među uništenom drogom preovlađuju marihuana i heroin. Novčane kazne za korišćenje pirotehničkih sredstava kao i za pucanje iz vatrenog oružja ili imitacije oružja bit će povećane. Predviđeno je izmenama zakona o javnom redu i miru koje su po hitnom postupku upućene parlamentu. Naime, ko bude pirotehničkim proizvodima narušavao javni red i mir ili ugrožavao sigurnost građana, kazniće se novčanom kaznom od 50.000 do 100.000 dinara ili radom u javnom interesu od 40 do 120 časova. U Narodnoj kuhinji u Staroj Pazovi, koja radi već deceniju i po, svakog dana pripremi se i do 750 obroka koji se korisnicima dele na ukupno 11 punktova širom opštine. Oni imaju pravo na jedan obrok dnevno, dok vikendom ne dobijaju obroke u narodnim kuhinjama, pa se, kako kažu, snalaze kako znaju i umeju. Korisnici navode da im i pored kvaliteta i raznovrsnosti hrane koji su poboljšani u proteklih godinu dana, pola vekne hleba uz obrok nije uvek dovoljno. Boranija, grašak, testenina, pasulj ili krompir samo su neka od jela na meniju, dok dva puta nedeljno dobijaju meso, dva puta slaninu i po jednom kobasice. Kada je reč o hrani, korisnici u više navrata tokom godine imaju pojačane obroke kada dobijaju suvi vrad, med i kolače. Staropazovački Crveni krst, u okviru koje gradi Narodna kuhinja, potrebnim namirnicama većim delom se snabdeva zahvaljujući Crvenom krstu Srbije ali i sredstvima iz budžeta lokalne samouprave. Nadležni ističu da se posebno vodi računa o ispravnosti hrane. Na dan kada smo posetili Narodnu kuhinju u Staroj Pazovi pripremljeno je 731 obrok. Najviše korisnika ima u Staroj i Novoj Pazovi kao i Golubincima, a potražnja za obrocima, dodaju nadležni, veća je u zimskim mesecima.
U okviru oktobarskih dana solidarnosti sa starijim ljudima koji organizuje Centar za socijalni rad opštine Stara Pazova, u klubu za dnevni boravak sinoć je održano muzičko veče na kome je gost bio Artur Rikov, pevač ruskih romansi i kompozitor. Pored toga što peva i komponuje, piše i stihove, a član je nekoliko muzičkih grupa sa kojima nastupa po Rusiji. Zajedno sa svojom porodicom Rikov se pre 7 godina doselio iz Rusije sa Urala u Nove Karlovce. Pri prvom dolasku porodici se dopalo u Srbiji i zato su odlučili da se tu nastane, rekao je gost na druženju sa starijim osobama koje je zabavio upravo ruskim romansama i tako im ulepšao jedno oktobarsko veče. Srbija i Stara Pazova od 10. do 13. oktobra domaćini su fudbalskog turnira koji je svečano otvoren danas u okviru Kongresa Asocijacije sportskih novinara Jugoistočne Evrope koji se održava u Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije. 100 sportskih novinara iz 9 država obukli su dresove, stavili kapitenske trake i na trenutak bili u koži slavnih fudbalera. 9 reprezentacija odmeriće snage na terenima Sportskog centra Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi. Udruženje sportskih novinara Srbije kao domaćini događaja ističu da su ponosni na to što je Srbija po prvi put domaćin takmičenju fudbalskih novinarskih selekcija. Ministar omladine i sporta Vanja Udovičić pozdravio je goste i domaćine i svečano otvorio takmičenje istakavši da je jedna ovakva aktivnost izuzetno značajna jer predstavlja spregu između sporta i sportskog novinarstva. Kongresi i takmičenja fudbalskih novinarskih selekcija Jugoistočne Evrope prvi put su organizovani u Bugarskoj, a ove godine u Staroj Pazovi su, pored Srbije i reprezentacije Hrvatske, Makedonije, Bosne i Hercegovine, Rumunije, Moldavije, Crne Gore i Turske. A nova odbojkaška sezona počela je utakmicom Superkupa Srbije 2017. u konkurenciji odbojkašica. Vizura je u dvorani sportskog centra Ruma savladala jedinstvo iz Stare Pazove sa 3-0 po setovima 25-15, 25-22 i 25-14 posle 68 minuta igre. Od sutra nas očekuje Miholjsko leto. Jutarnja temperatura će biti oko 9 stepeni, a najviša dnevna i do 23. I toliko za ove vesti. Hvala vam na pažnji.